Alergijski odgovor se dešava kada naš imunološki sistem identifikuje supstancu u vazduhu koja je obično neškodljiva, kao opasnu. Na tu supstancu ili alergen reaguje puštanjem histamina i drugih hemikalija u naš krvotok. Te hemikalije proizvode simptome alergijske reakcije. Uobičajeni pokretači sezonskih alergija variraju od sezone do sezone. Alergije su u porastu, ali te alergije praktično su rezultat dugog procesa pogoršanja našeg zdravlja zbog uticaja mnogih supstanci s polja. Tako da mi smo hitna pomoć i mi reagujemo na akutna stanja, na ono što se desilo naglo i što može da ugrozi. Alergije jesu takve, čak i ozbiljno zdravlje, i ti pacijenti treba da se jave hitnoj pomoći da bi mi u tim slučajima dali ono što dajemo u tim situacijama, injekcije koje smanjuju te tegobe. A rešenje problema jeste da se otkrije uzrok i da se poradi na otklanjanju uzroka, a i time i alergija. Kada alergeni dođu u kontakt sa osobom koja je preosetljiva na isti organizam, kreće da se brani od alergena i u tom slučaju se javljaju simptomi. Alergija se prepoznaje u blažim oblicima tako što prvo reaguje sluzokože, znači curenje nosa, kijanje, otoci nekih delova tela i najčešće usne ili praktično na licu neki delovi gde proces i najviše ugrožava, i promjene po koži u smislu crvenila po koži praćenog svraba. U zapredalim slučajima javlja se i osjećaj gušenja, jer isto takve promjene se javljaju i na sluzu koži, pre svega bronhija, pa i sluzu koži digestivnog sistema, pa u tom slučaju dolazi do gušenja ili propratnog javljanja pražnjenja creva. Cilj je prepoznati i brzo reagovati, odnosno potražiti pomoć najbrže ustanove koja pruža pomoć, da li ambulanta ili hitna pomoć, da se pozove u tim situacijama ili da se dođe. Iako je veoma teško sprečiti prolećne alergije, za sve one koji su alergični, važno je da u periodu sezone polena, kada je vrednost polena najviša, smanje boravak na otvorenom.